nalog resornog sekretarijata za puteve, odradili smo sanaciju dijela ulice Vuka Karadžića u dužini od 200 metara, znači odradili smo sanaciju asfaltnog kolovoza, 2000 kvadrata asfaltnog kolovoza i 500 kvadrata trotoarskih površina. Na kraju saobraćajnice smo odradili kružni tok i privremeni parking od 7 parking mjesta. U sanaciji su učestvovali još naša gradska preduzeća, Zelenilo, Čistoće i Agencije za stanovanje. Radovi su trajali 12 radnih dana, a vrijednost ove investicije je 62.000 eura. Paralelno sa sanacijom ove saobraćajnice, putevi rade i sanaciju bulevara Mihajla Lalića, koji se radi u dvije faze. Na tome bulevara će biti sanirano preko 20.000 kvadrata asfaltnog kolovoza i ta vrijednost će biti preko 40.000 eura.